dobit je planirana negde manje od 4 miliona, ostvarena dobit, procena ostvarenja dobit poslovanja javno-komunalnog preduzeća regionalna Ponija Pirot za 2018. godin bit će oko 8 miliona, ukupno prihodu od 48 miliona, sa brojem zaposlenih od 12-13 radnika, ostvarena dobit od 8 miliona, sa najnižom cenom deponovanja otpada na teritoriji Republike Srbije, da li su javna preduzeća koje upravljaju sanitarnim deponijama ili su privatni operateri koji upravljaju, to pokazuje da je izvanredno finansijsko poslovanje, jer ostvarena dobit na kraju, bruto ostvarena dobit pre oporezivanja je merilo u tom delu kako i na koji način u finansijskom smislu posluje javno-komunalno preduzeće regionalne deponije Pirot.